16. sajam turizma i ekologije List 2018. koji se u Lukavcu održava od 3. do 5. maja 2018. godine. Biće najveći do sada, jer će osim izložbenog dijela imati i mnoštvo pratećih edukativnih i zabavnih sadržaja. Pripreme teku planiranom dinamikom i očekuje se da će biti završene u zadanim rokovima. To je ustaljena praksa da se tokom cijele godine rade pripreme i tako dalje. I to nam nije ništa neobično, nije nam to teško, već smo navikli na takav tempo. Moram reći da smo sve te pripreme odradili kako treba, kvalitetno. Bili smo prisutni u cijelom regionu kada je u pitanju najava i kada je u pitanju dovođenje novih učesnika Lukavačkog sajma. I što se pokazalo na kraju krajeva i opravdanim, jer uistinu ove godine imamo veliki broj izlagača, dosta je tu kvalitetnog programa, pratećih aktivnosti koje smo pripremili, a za sve to su zaslužni podrška prije svega lokalne zajednice načelnika opštine Lukavac i organizacionog odbora. Svečano otvaranje sajma će biti upriličeno u velikoj sali Centra za kulturu Lukavac 3. maja u 11 sati, nakon čega će na više lokaliteta biti upriličen niz predavanja, panel diskusija, okruglih stolova, festival Bosanska sofra, međunarodno takmičenje turističko-ugostiteljskih škola, novinarska kotličijada, biciklijada, smotra folklornih ansambala i koncert grupe Miligram. Mi smo zadovoljni da od samog početka organizovanja Lukavačkog sajma nismo žurili u tom poslu, išli smo onako lagano, profesionalno, odgovorno i to se na kraju ispostavilo sasvim ispravnim. Nadam se da ćemo tako nastaviti i dalje. I mi i ove godine imamo 157 izlagača koji nam dolaze iz 10 zemalja. Naravno, to su manje više poznati učesnici. Što se tiče sadržaja, moram reći da smo do sad najkvalitetnije sadržaje ove prateće sajamske aktivnosti napravili. Nije ni čudo jer 16. godina, sasvim sigurno i sasvim realno je očekivati da ova godina bude najbolja do sada. Posjeta sajmištu kao i ulaz na sve događaje će biti besplatni. Nijedan sajam ne može opstati bez publike, bez medija, bez kvalitetnih učesnika. Ja svakako koristim priliku da se zahvalim svim Lukavčanima, mojim sugrađanima za dosadašnju podršku i nadam se da ona neće izostati ni u narednom periodu, a pogotovo ove godine. Radio televizija Lukavac medijski je pokrovitelj ovoga događaja, te će o svim aktivnostima koje će se dešavati u vrijeme sajma redovno izvještavati slušatelje, gledatelje i posjetioce web portala.